Nikšićani su sinoć bili u prilici da se okušaju nagradnoj igri koju je organizovala kompanija Okov. Zabavna manifestacija trajala je tokom cijelog dana u okviru koje su dijeljeni flajeri, promotivni materijal i kuponi za nagradnu igru. Manifestacija je po riječima šefa marketinga Milana Varajića imala i nagradni karakter, pa je u večernjim satima organizovano izvlačenje. Dakle, kao što ste vidjeli, danas smo na trgu radili svojevrsnu promociju, otvaranje nove prodavnice Okov centra u Tempu. Dijelili smo letke svim građanima, svim prolaznicima na trgu. Trebali su da odgovore na pitanje kog datuma se otvara novi Okov centar u Tempu. Izvukli smo 11 nagrada. 5 dobitnika vrijednog servisa za ručavanje italijanskog proizvođača Tonjana, 5 dobitnika akumulatorske bušilice i jednog dobitnika vaučera za kupovinu u vrijednosti od 100 eura u Okov centru u Tempu. Najviše sreće imalo 11 naših sugrađana, a glavnu nagradu vaučeru vrijednosti 100 eura dobio je Vukašin Marković. Među dobitnicima je i Ljiljana Nikolić. Sa svakim dobitkom sam zadovoljna. Ko ne igra ne može ni da dobije. Meni je tako, šta znam. Meni je tu posvećeno. Otvaranje nove Okov radnje je sjutra u 9 sati i 30 minuta u tržnom centru Tempo.